Poštovani gledalci, dobroveče. Na programu televizije Melos pratite Zlatiborsku hroniku. U službi pedijatrije Doma zdravlja Čajetina u posljednjih 10 dana povećan je broj obolelih sa znacima akutnih respiratornih infekcija, što potvrđuje podatak da se u ovoj ustanovi dnevno javi i do 30 dece. U službi Doma zdravlja u Čajetini u potpunosti je odvojen rad sa zdravom i bolesnom decom, tako da normalno funkcioniše i savjetovalište i sistematski pregled. Broj obolelih od COVID-a na teritoriji Čajetinske opštine poslednjih dana je u porastu, a sve je više i dece pozitivne na koronavirus. Dečji pedijatar Doma zdravlja u Čajetini, dr. Jela Trnavčević, kaže da se na dnevnom nivou pregleda i do 30 dece sa simptomima respiratornih infekcija i stomačnih virusa. Nakon obavljenog prvog pregleda preduzimaju se dalje dijagnostičke metode kao što je testiranje dece na COVID, a po potrebi se odrađuju i druge analize, krvna slika i CRP. Mi testiramo decu, sada je stav da se sva deca testiraju, čak i oni sa blažom kliničkom slikom, kao što je to samo sekret iz nosa, ne znam, simptomi neke neugodnosti u grlu, grebanje, boli, to. Uglavnom, nema pravila. Deca mogu i da imaju i blažu kliničku sliku i da budu, da kažemo, pozitivna na koronavirus, a imamo i neke koji sa jačim nekim tegobama, simptomima, da nema nekoga nalaza i testiramo i recimo neki intenzivan kašalj i tako, gde nema nalaza na plućima, gde je dobra krvna slika, nema temperature i recimo nema negativan nalaz. Simptomi sa kojima deca dolaze u respiratornu ambulantu najčešće su povišena telesna temperatura, curanje nosa, bolovi i grebanje u grlu, kašalj, bolovi u stomaku, proliv i povraćanje, dok se kod onih starijih javljaju bolovi u mišićima, zglobovima i gubitak čula, ukusa i mirisa. Ukoliko je pozitivno, mi onda dete pratimo. Čak ako je dete dobro, znači bez nekih respiratornih tegoba, prvenstveno otežanog disanja i tako, mi onda takvu decu dajemo simptomatsku terapiju, znači daju se sekretolitici, lekovi za čišćenje, znači izbacivanje sekreta iz respiratornih puteva, vezano za nos dajemo lekove za smanjenje sekrecije iz nosa. U tom smislu je znači simptomatska terapija, ako se pojavi temperatura, daju se lekovi, brufen, paracetamol za skidanje temperature. Mirovanje, normalno da se organizam oporavi uvek, jer to nije samo respiratorna infekcija, to mi kažemo već se vodi kao sistemska infekcija koja napada i druge sisteme i organe. Zato je bitno negde, da kažemo, to mirovanje, neizlaganje većim fizičkim aktivnostima i izolacija, da kažemo, kući, da se ne ide u školu, da se ne prenosi u vrtić, da se ne prenosi u kolektiv infekcija. U predškolskoj ustanovi Radost Čajetina kažu da trenutno svi vrtići rade i da imaju dvoje zaražene dece iz dve grupe koje su u izolaciji. Što se tiče koronavirusa u osnovnoj školi Dimitrije Tucović Čajetina, prisutnost je malo brojnija, odnosno 14 dece je pozitivno, 4 u jednom odeljenju i 2 u drugom, dok je u 8 odeljenja pozitivno po jedno dete. Centar za prevenciju i lečenje gojaznosti zvanično je počeo da radi krajem jula 2008. godine. Osmišljen je multidisciplinarni program koji je poznat kao Čigotica program. Ovo je jedinstveni centar na Balkanu, uz podršku Ministarstva zdravlja, Fonda zdravstvenog osiguranja i Udruženja pedijatara Srbije, uspešno se radi punih 13 godina. Čigotica program za prevenciju, lečenje i rehabilitaciju dece obolele od gojaznosti za uzrast od 12 do 18 godina postoji već 14 godina u okviru specijalne bolnice Čigota na Zlatiboru. Tek od pre 15 godina gojaznost se smatra bolešću, ranije je ona bila simptom ili sindrom. Oni u tom periodu u dva navrata u trajanju 21 dan mogu da borave u našoj ustanovi praktično besplatno na programu za korekciju telesne težine. Kroz program za sve ovo vrijeme prošlo je, znači ukupno 13 godina smo napunili već, znači prošlo je preko 10.000 dece. U principu oni izgube između 7 i 8 kg za taj period, što je adekvatno prema njihovom životnom dobu. S obzirom da u okviru specijalne bolnice Čigota već 30 godina postoji Čigota program za osobe starije od 18 godina, program Čigotica je korigovana prema Čigoti i kombinacija je fizičke aktivnosti i dijetalne hrane.
Pacijenti ne dobijaju nikakve suplemente, već prolaze obuku zdravog načina života i sve vreme boravka u bolnici Čigota pod stalnim su medicinskim nadzorom. Trenutno boravi 48 dece i tu je jedna majka pratilac sa detetom koje, nažalost, ima Downov sindrom. Znači, postoji i oni koji imaju posebne potrebe, a gojazni su, i oni dobijaju pratioca koji bude sa njima tu u trajanju od 21 dan, smešteni su zajedno, hrane se zajedno, idu na aktivnosti zajedno, ako je potrebno, ako ne, ako dete ipak donekle može samo, onda ide sa grupom. Procjenu da li je dete gojazno i da li zahteva lečenje u ustanovi ovog tipa vrši odabrani pedijatar i lekarska komisija. Uput se službenim putem prosleđuje Čigoti, nakon čega se prave grupe dece na 21 dan i započinje lečenje. Deci se rado čak i vraćaju, i ako vrate telesnu težinu, rado se vraćaju u programu, jer je zaista to lepo osmišljeno, sem znači, fizičke aktivnosti i ishrane, imaju tu radionice, imaju psihološku podršku, individualnu ili grupnu, imaju podršku nutricioniste, znači stalno je nutricionista prisutan na obrocima, imaju čak i radionice sa nutricionistom gde oni sami prave razne voćne salate, određuje koliko je to kalorija, šta se od hrane sa čim slaže, šta se ne slaže, gde oni greše. Uveče imaju animacije koje traju sat vremena, tako da vrlo deca budu zadovoljni. Iz dosadašnjih podataka procenat uspešnosti je najmanje 50%, što znači da polovina dece koja su prošla kroz Čigotica program zadrži svoju korigovanu telesnu težinu. Zbog održavanja ski roll takmičenja od 17. do 22. septembra, deonica puta između železničke stanice Semegljevo, Rujanska ulica, ulica Andreje Jevremovića, biće povremeno zatvarana za saobraćaj. Opština Čajetina i Agencija za bezbednost saobraćaja dodelili su roditeljima autosedišta za novorođene bebe. U ime opštine Čajetina, zamjenica predsjednika Saveta za bezbednost saobraćaja Slađana Vulović poželjela je dobrodošlicu roditeljima i deci ističući koliko je bitno poštovanje pravila u saobraćaju i savjesno ponašanje svih nas, naročito kada su u pitanju naši najmlađi. Savet za bezbednost saobraćaja i opština Čajetina žele da podignu nivo saobraćajne kulture svih građana opštine, pogotovo građana koji prevoze naše najmlađe sugrađane. Samim tim, opština je ovim znakom želela da na duži vremenski period pomogne roditeljima tako što je obezbedila sedišta za uzrast od 9 do 36 kg. U poslednje 4 godine, zahvaljujući jačanju svesti i samoj odgovornosti roditelja kao i edukaciji koja se vrši prilikom dodele autosedišta, podaci za opštinu Čajetina su se poboljšali u svakom pogledu. Značajno je porastao procenat upotrebe dečijih autosedišta, u proseku u Srbiji je to nekde oko 60%, Čajetina je znatno iznad tog proseka, mislim da se nekde oko 80 i 90% roditelja koristi autosedište i mislim da je to rezultat i ovakvih aktivnosti. Na dodeli je primjerima pokazano u kolikoj meri pravilno korišćenje autosedišta povećava bezbednost dece u slučaju nesreća, a vožnja dece na bezbedan način je i propisana zakonom. Nakon prezentacije o pravilnoj upotrebi sedišta za decu, roditeljima su ona svečano i uručena. Prvi put sam dobila sad ovo sedište i znači dosta. I ova obuka, sad znamo kako se pravilno koristi, znači će dosta i za prvo dete i sad za njega. Ovo nam je prvo sedište i zahvaljujemo se opštini Čajetina. Velika je stvar za kućni budžet i hvala im. Opština Čajetina svake godine izdvaja razne podsticaje kako bi olakšala život svojim sugrađanima, a tu spadaju i veoma značajni podsticaji za prvo, drugo, treće i četvrto rođeno dete. Sa tom politikom će se kroz razne vidove nastaviti i dalje. To bi bilo sve u današnjoj Zlatiborskoj hranici. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.